Emelija, držeći se slogana Povod za dobar provod, ponovo je organizovala takmičenje u CrossFitu. Nakon prvog, održanog u februaru, i ovo izdanje, također uspješno organizovano, privuklo je veliki broj posjetilaca. Takmičari koji su pristigli iz mnogih crnogorskih gradova, pripremajući se za ovaj nastup, potvrdili su dobru fizičku pripremljenost, dok je publika, osim u njihovoj vještini, uživala i u dobroj zabavi. Shopping center Kamelija jeste mjesto za kupovinu negdje u suštini, ali mi želimo da se posvetimo i tim nekim drugim aspektima, zato što je ovo centar koji je predodređen i za život i za uživanje. Ovo je mali grad, mi ovdje volimo nekako i da se ljudi osjećaju kao kod kuće i da im pružimo razne programe gdje mogu da i nešto nauče, da se negdje angažuju, da ih pozovemo da treniraju u Kameli, da vode zdraviji život nego što ga vode, i naravno za svu onu djecu i za svu našu budućnost dajemo neki izbor. Na programu su bile tri discipline: CrossFit Hard, CrossFit Woman i CrossFit Extreme. Apsolutni pobjednik u muškoj konkurenciji je Mirko Jović. Stvarno, ovo nisam očekivao baš toliko, ali eto, spremao sam se za ovo. Evo, dokazao sam da sam spreman. Drago mi je da sam pored ovoliko momaka osvojio oba crossfita. Zato je zahvalan i moj trener Miloš Vulović. Znači, obojica smo pobjedili u ovome jer sam se s njime spremao, on mi je mnogo pomogao. On je moja podrška od samog početka, evo, do kraja. I eto, drago mi je da sam ispunio i njegov san i moj. Posebnu pažnju, prešavši sve prepreke, privukle su djevojke. Ponovo je pobjedila Anastazija Petrović, postavivši novo vrijeme. Teže mi je palo jer se nisam dobro zagrijala i probilo me u neki finiš vježbi, ali drago mi je što je ove godine bilo još dvije cure, što nisam bila sama u kategoriju, pa mi je dao još veći stimulans da još bolje odradim poligon. Koliko si se pripremala za ovo takmičenje? Pa pripremam se za evropsko prvenstvo iz kickboksa, tako da sam u dobre pripreme, u dobru sam formu. Neko naredno takmičenje u crossfitu? Gdje god da bude, vazat ću se odazvat da podržim, jer ovo bilo koja sportska aktivnost, vaza sam tu. Dobra stvar od shopping centra Kamelije što priređuje ovakva takmičenja. Bila sportska dešavanja ili bilo koja druga, shopping centra Kamelije uvijek organizuje to na nivou i baš sam ponosna na njih. Spartanski dan u Kameli, pored takmičenju crossfitu, obilježili su i ostali sportovi, tako da su posjetioci bili u prilici da se upoznaju sa vještinama tae boa, aerobika, pilatesa, joge, ali i da uče korake salse. Iz Kamelije poručuju da će slične zabavno-sportske manifestacije organizovati i u narednom periodu.